Benzinske pumpe Grand Benz Velika Kladuša. Firma Grand Benz je već duži niz godina prisutna na tržištu velikokladuške regije. Od samog osnivanja vlasnik je imao za cilj da se stvori prepoznatljiv brend i ostvari ravnopravno članstvo među najpriznatijim privrednicima ovog regiona. I već nakon nekoliko godina rada bilo je jasno vidljivo da je u tome u potpunosti uspio. Sa 2 maloprodajna objekta, to jest benzinske pumpe, sa visoko postavljenim standardima poslovanja, maksimalnom odgovornošću prema poslu, korektnim odnosom prema svojim kupcima i garantovanom visokom kvalitetom goriva i maziva, ova firma se razlikuje od ostalih i zato zasluženo drži lidersku poziciju u prometu nafte i naftnih derivata na ovoj regiji. U sklopu poslovnog kompleksa benzinske pumpe Grand Benz nalazi se kafe bar, market, autopraonica i vulkanizer. Firma posjeduje vlastite kamione za prevoz nafte i naftnih derivata, a vrši i dostavu lož ulja na kućnu adresu.